Radoš Mrlješ jedan je od onih koji je, pored invaliditeta, diplomirao na Fakultetu za psihološke nauke. O druženju koju su sprovele dvije organizacije imao je samo riječi hvale. Samo moje studiranje nije predstavljalo toliki problem, budući da sam mogao da koristim govorni softver, čitače, lupe koji su mi veličavali i koji su mi olakšavali moju edukaciju. I samim tim, taj put je više bio put borbe svakog studenta, a ne put koji ima osoba sa nekim invaliditetom. Glavni fokus ovih internacionalnih projekata jeste bio da se ljudi međusobno upoznaju, da upoznaju njihov invaliditet, na koji način se oni nose sa njime i da podeli iskustvo i naravno da imaju međusobno druženje, zabavu, da idu upoznaju naš grad. Tea Turković istakla da otvaranjem određenih tema dolazi do boljeg razumijevanja ljudi. Trenutno razmjenjujemo međusobno iskustva, dakle osobe s invaliditetom pričaju svoje iskustva i života, svoju neku životnu priču, a ostali sudionici postavljaju pitanja i mi onda osobe s invaliditetom pokušavamo dati odgovore na njih. Iz organizacije kazali da su učesnici podijeljeni na tri segmenta. Imamo učesnike sa invaliditetom, učesnike koji su asistenti i oni koji su omladinci aktivni u studentskim razmenama, koji su edukovani i koji se bave vršnjačkom edukacijom. Plan nam je da ovo bude jedan uspješan projekat gdje ćemo malim koracima napraviti nešto bolje na nivou lokala i na nivou cijele države i regiona. Susreti mladih trajaće do 18. avgusta.